dečko, ua, Mišća! Slušaj ovamo, svi kapiteni basket ekipa da pođu pod ovaj šatorčićke basket terena. Dakle, svi kapiteni... E, može igra! Thank you.
Jevremovca, žensku ekipu u basketu da dođe na teren broj 2. 6-2. 6-2, vreme. Ima još 9 minuta. 8 i po. Ajde, Krljo! Bravo, Marko! Ajde, Krljo!